Zelena površina u dvorištu osnovne škole Branko Radičević je spašena. Novim regulacijanim planom nema gradnje stambeno poslanog objekta u dvorištu ove Banjalučke osnovne škole. U rukovodstvu škole nisu krili zadovoljstvo raspetom situaciji. Na veliku radost, pa svih nas, to je prošlost, stambeni objekat u prostoru školskog dvorišta nikako ne bi se uklapao, kažem, na taj veliki broj učenika, samo dolazi u obzir nešto što je u interesu škole i starčevice. Novim regulacijonim planom definitivno se otvara prostor za investiranje i dogradnju školskog objekta, koji je već sada prebukiran. Predviđena je dogradnja još pet učionica na postojećem četvrtom traktu, dogradnja još jedne etaže sa pet učionica. Dalje predviđena je dogradnja sale Pored postojeće sale da se dogradi još jedna sala veća, dvorana koja bi služila e, učenicima u toku nastave, a e, stanovništvu Starčevice da se može koristiti u slobodnim aktivnostima, vikendima i naveče. Nenad Talić, odbornik sa Starčevice, uradio sve što je mogao da bi novim nacetom regulacijenog plana bio zauvijek izbrisan stambeno-poslovni objekat i spašena zelena površina u dvorištu škole. Aktivirao je sve mehanizme u Skupštini, gradskoj upravi, pokrenuo je priču na društvenim mrežama. Na kraju, veoma zadovoljan iskodom. Možemo pojednostaviti, skraćeno reći i obradovati naše građane na Stačevici da će zelena površina koja je sada tu upored u dvorištu škole Branko Radičević biti spašena, da kažemo i da ćemo povećati gabarite sadašnje škole da koliko toliko može da se održava nastava u boljem i kvalitetnim radu za takvo naselje. Sami ste rekli, znači, regulacijan plan, takozvani UK3, koji je prije nekih više od deseta godina usvojen, tačnije 2005. je u svom sadržaju imao jedan stambeni, stambeno poslovni objekat u samom a, dvorištu škole, koji, evo, već du, du, dugi niz mjeseci je rađeno na tome i zajedno sa ostalim kolegama, sa ljudima iz odljenja smo uspjeli u toj namjeri da sačuvamo tu zelenu površinu. Gradski parlamentarci rekli su svoje, podržali su novi nacrt regulacijenog plana. Time je ispravljena dugogodišnja nepravda načinjena na ovom prostoru, kategoričani i banjalučki gradonačelnik Slobodan Gavranović. Da, objekat koji je bio ranijim planom predviđen, maknut je istog, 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 iste zone, istog prostora i u suštinu cijelosti je prihvaćena inicijativa škole koja je pretučena sada u, u izmjene regulacijenog plana, oslobođen je školski prostor, odnosno dvorišni prostor, povećana zelena površina i sada jer naravno stvarni su sasvim drugim uslijedom za razvoj dalje kapaciteta same škole. Pred predstavnicima lokalne vlasti i republičkih institucija sada je nova obaveza. Potrebno je završiti projektnu dokumentaciju i pronaći sredstva sa dogradnju škole na Starčevici. Među prelaznim rješenjima jeste izgradnja područnog udiljenja ove škole u Banjalučkoj mjesnoj zajednici ADA.